Dobar dan, poštovani gledalci. Pratite vesti na srpskom jeziku RTK 1. Bivši komandant Vojske Republike Srpske Ratko Mladić pravosnažno je osuđen pred Haškim tribunalom na doživotni zatvor zbog genocida i zločina protiv čovečnosti tokom rata u BiH. Žalbeno veće mehanizma za krivične sudove u Hagu potvrdilo je presudu Ratku Mladiću. Odbijene su sve žalbe Ratka Mladića, odbijena je i žalba tužilaštva da bude osuđen za genocid u 6 opština u BiH. Mladić je uhapšen u maju 2011. godine nakon 12 godina skrivanja u Lazarevu u Srbiji i te iste godine izručen je Hagu. Na današnjem sastanku predsjedništva Skupštine odlučeno je da se u petak poslanicima obrati premijer Kosova Aljbin Kurti u vezi sa dijalogom između Kosova i Srbije. Vršilac dužnosti šefa poslaničke grupe Pokreta samoopredeljenje Mimoza Kusari Ljilja na konferenciji za novinare rekla je da će ova tačka biti na redovnom zasedanju u petak, dok se u ponedjeljak očekuje nastavak parlamentarne rasprave o ekonomiji. Ona je također kazala da će se u debati o dijalogu razgovarati o do sada postignutim dogovorima i budućim ciljevima. A sveobuhvatni sporazum Beograda i Prištine ne bi samo povećao regionalnu stabilnost, već bi i stvorio mogućnost dve zemlje za članstvo u Evropsku uniju, preneo je danas poruku zvaničnog Berlina ministar spoljnih poslova Nemačke Heiko Maas, otvarajući konferenciju ministara spoljnih poslova učesnica berlinskog procesa, koji su u okviru predsjedavanja Nemačke održava u formi videoskupa. Ministar spoljnih poslova Nemačke Heiko Maas rekao je da Berlin podržava bezuslovne napore visokog predstavnika Evropske unije Josepa Borelja i specijalnog izaslanika za dijalog Miroslava Lajčaka u realizaciji dijaloga. Svi narodi u Evropi imaju istorijski teret, ali istorija ne sme da bude prepreka u stvaranju zajedničke budućnosti, a budućnost svih šest država Zapadnog Balkana je u Evropskoj uniji. Nemačka se i dalje potpuno zalaže za taj cilj, ista koje Maas dodao da kada države regiona pokazuju rezultate, Evropska unija mora da uradi svoj deo. Ukazuje da države regiona treba da jačaju vladavinu prava, bore se protiv korupcije i organizovanog kriminala, rade na zaštiti slobode medije i stvaranju prostor u kojem može demokratija da se razvija. Također je kazao da bi Evropska unija trebala konačno da ispuni svoj deo po pitanju vizne liberalizacije sa Kosovom. Predsjednica Kosova Vjosa Osmani razgovarala je sa regionalnim direktorom Međunarodnog crvenog krsta za Evropu i Centralnu Aziju Martina Šuepa. Kako se navodi u saopštenju, na ovom sastanku Osmani je obavestila Šuepa o naporima novih kosovskih institucija u što bržem rasvetljavanju sudbine 1639 nestalih lica tokom rata na Kosovu. Za naše institucije rasvetljavanje njihove sudbine predstavlja ne samo politički prioritet, već i ljudsku obavezu, stoga mi ovaj proces ne želimo da tretiramo samo kao političko pitanje, već iznad svega čak i kao humanitarno, naglasila je Osmani. Prema mišljenju predsjednice Kosova Vjose Osmani, dužnost institucije je da saslušaju glas nestalih, da postanu njihov glas i mi se trudimo da uradimo sve kako bi porodice bile tretirane dostojanstveno i da što pre moguće dobiju informacije o sudbini svojih najvoljenijih. Šuep je obavestio Osmani o naporima koje ova organizacija ulaže kako bi obezbedila podatke o nestalim licima. Nacionalni institut za javno zdravlje Kosova saopštio je da je prvi slučaj afričkog soja koronavirusa potvrđen i na Kosovu. Inače, od posljedica COVID-19 u posljednja 24 sata na Kosovu je preminula jedna osoba, pet je novoinficiranih. Kako je saopšteno iz Nacionalnog instituta za javno zdravlje Kosova, pacijent sa afričkim sojem je hospitalizovan na infektivnoj klinici u Prištini. U mikrobiološkim laboratorijama se svakodnevno uzima i testira na hiljade uzoraka. Navodi se da je u toku istraga svih kontakata koji su bili sa zaraženom osobom, kako bi se eventualno otkrili i drugi slučajevi, i dodaje se da su takvi slučajevi mutiranog virusa već zabeleženi u mnogim delovima sveta. Nastavak skopskog procesa, bezbjednosna situacija u povratničkim sredinama kao i proces povratka bile su teme razgovora ministra za zajednice i povratak Gorana Rakića i ambasadora Organizacije za evropsku bezbednost i saradnju na Kosovu Majka Devenporta.
Dvojica zvaničnika istakla su da bi regionalnu inicijativu koja je 2014. godine pokrenuta u Skoplju trebalo nastaviti jer bi doprinela rešavanju nagomilanih problema u procesu povratka. Ocenjeno je da bi nakon smirivanja koronavirusa trebalo preduzeti prve korake za nastavak ove inicijative i organizovanje susreta delegacija na visokom političkom nivou. Rakić je tokom današnjeg sastanka poseban akcenat stavio na bezbednost povratničkim sredinama, istakavši da je jedan od glavnih preduslova uspešnijeg povratka stabilna bezbednosna situacija, navodi se u saopštenju. Savet Evropske unije je 3. juna 2021. godine doneo odluku o produžetku misije Euleksa do 14. juna 2023. godine. Objavljeno je u službenom glasniku Evropske unije. Odluka o produžetku mandata je bila očekivana u skladu sa strateškom revizijom misije koju je prethodno odobrio Političko-bezbednostni komitet. Savet je odlukom precizirao da će zadaci misije koji se odnose na pružanje operativne podrške dijalogu o normalizaciji odnosa Beograda i Prištine u buduće biti u nadležnosti Kancelarije Evropske unije na Kosovu. Planirano je da ovaj deo zadatka postepeno prenese Kancelarije Evropske unije do decembra 2022. godine. Budžet misije EULEX iznosit će 173.693.683 evra za period od 15. juna 2021. do 14. juna 2023. godine, od čega će za sprovođenje mandata misije biti izdvojeno 57.900.000 evra. Dugogodišnji problem odlaganja smeća meštanima Osvojena i okoline napokon je rešen, pa je tako veliki broj stanovnika potpisao ugovor sa privatnom kompanijom koja se bavi odlaganjem otpada. Potpisivanje ugovora o pružanju komunalnih usluga u selima Osvojanske doline sa javnim komunalnim preduzećem Ambijenti započeto je pre nedelju dana, a odaziv je veoma dobar. Zaista je bilo neverovatno bez ikakve pomoći da se smeće u ovom slučaju koje su odlagano na nepristupačnim mjestima i činjenom šteta i komšija i prijateljima, da se jednom urede komunalije. Koji sam da kažem, nakon ovoliko godina ovo je stvarno jedna odlična stvar, jer smo imali veliki problem sa tim smećem, za odlaganje to smeće. Je se to basilo i u reci, i pored puta i svuda, imamo problem sa velikim deponima, tako da je ovo jedna baš dobra stvar što se tiče počuvanja okoline. Nakon potpisivanja ugovora svaki stanovnik Osvojana dobije i kantu za odlaganje otpada na poklon, kaže Marko Memarović iz Centra za prava manjinskih zajednica. Nakon ankete koju smo obavili, počeli smo i sa podelama kanta za smeće i kontejnera. Kontejneri će naravno biti na većim naseljima i u centru sela, dok koje kante za smeće će se postaviti kod svake kuće. Izvršni direktor Let's Do It Pay-a, Urim Đaravina, kaže da je važno da se svi uključe u komunalni sistem kako bi imali lepše životno okruženje. Poruka je jednostavna. Priključite sistemu prikupljanja otpadka u Osvojanskoj dolini i da zajedno imamo lepu i čistu prirodu. Let's Do It Pay-a pre dve godine takođe je sprovela projekat Integre u Goraždevcu u kome se organizovano odnosi smeće i komunalni otpad. Svedoci smo naglih vremenskih promjena, a koliko one utiču na naše zdravlje, istraživala je koleginica Tijana Danić. U posljednjih 10 godina svedoci smo naglih vremenskih promjena. Godišnja doba se smenjuju bez prelaznih razdoblja. Mnogi tegobe usled temperaturnih oscilacija pripisuju meteoropatije, a da li to zapravo oboljenje, objašnjava dr. Rašić. Meteoropatija nije bolest, nije zvanično priznata kao bolest, iako meteoropatija nije nešto što je novo. To je poznato još iz davnašnjih vremena, još je Hipokrat pričao o meteoropatiji i efektima klimatskih faktora koji utiču na zdravlje ljudi. Što se tiče same meteoropatije, meteoropatija je zapravo pojava simptoma koji su, kao što smo već rekli, vezani za promenu atmosferskih prilika. Kad kažemo atmosferske prilike, tu mislimo pre svega na vlažnost vazduha, na temperaturu vazduha, na vazdušni pritisak, to su neke atmosferske prilike koje utiču na naše zdravlje. Nagle temperaturne promjene utiču kako na raspoloženje, tako i na sveukupno zdravlje. Da, nagle temperaturne promjene utiču na naš organizam nepovoljno u smislu da
Moramo reći da je naš organizam bio tokom vekova prilagođen da se adaptira na te promene spoljašnje sredine, na te mikroklimatske uslove. Međutim, u ranijih godina takve klimatske promene nisu bile drastične. Nije bilo temperature da imate skok temperature recimo od 5 stepena Celzijusovih pa 25, nego je to bio postepeni porast temperature i postepeni pad temperature. Iako je epidemijska situacija COVID-19 stabilnija, dr. Ašić upozorava da se i dalje moramo pridržavati propisanih mera. Hvala Bogu što se tiče COVID-19 situacije ne malo nego dosta stabilnija. Ja mislim da je to iz razloga što je veliki procenat stanovništva vakcinisan vakcinama protiv COVID-19, a i što je naše stanovništvo konačno shvatilo da mora poštovati epidemiološke mere koje je propisala i Svetska zdravstvena organizacija. Lekari napominju da je vakcinacija bezbedan i efektivan način da se spreči bolest i sačuvaju životi. Kada se vakcinišemo, ne štitimo samo sebe, već i osobe u svojoj neposrednoj okolini koji iz različitih razloga nisu mogli da se vakcinišu. U kratkom vremenu, na Kosovu danas više sunca, manje oblaka. U Prištini je najviša dnevna temperatura izmerena 22 stepena. Tokom sutrašnjeg dana očekuje nas promenjivo oblačno, ponegde su mogući kratkotrajni pljuskovi. Temperature će se kretati u intervalu od 11 do 24 stepena. Pratili ste vesti. Hvala na pažnji i doviđenja.